Dešifrovanom komunikacijom iz Sky i Anom aplikacije koju je MUP Srpske pribavio putem Evropola, tužilaštvo BiH pred sudskim vijećem BiH suda nastavlja da razotkriva aktivnosti organizovane kriminalne grupe i u predmetu Dalibor Rajilić i drugih koji se terete za teška krivična djela i za ubistvo načelnika kriminalističke policije Prijedor Radenka Bašića. Odbrana optuženih osporava validnost dokaza iz dešifrovanih aplikacija. Da je ubijeni načelnik Bašić bio prepreka trgovini narkoticima i uhodanim narkokanalima ne samo u Prijedoru, potvrđuju i reprodukovane govorne poruke koje su preko kriptovanih aplikacija Sky i Anom razmjenjivali optuženi Dalibor Rajilić i Aleksandar Ivković. U poruci otvoreno prijete i policiji, kako kažu, boksečiću doušniku, slučaj kada je prijedorska policija na licu mjesta zatekla optuženog Harisa Gudelja kako otkopava skrivenu marihuanu. Iz tekstualnih dešifrovanih poruka, saznanja i o trgovini kokainom. Radi se o komunikacijama Rajilić Dalibora i Ivković Aleksandra. Komunikacija za dan 16.2.2021. godine. Ima li bijelo da se uzme? Cijene su pale. Kakva je? Možeš mi završiti. Je li ova roba? Daće ti brat draga srca 37 za kilo. Odbrana optuženih dokaze dobijene dešifrovanjem međusobne komunikacije putem Sky Anom aplikacija među članovima Rajilićeve kriminalne grupe ne smatra validnim dokazom, već samo indicijom na osnovu kojih bi tužilaštvo i policija došli do objektivnih dokaza. Sudsko vijeće će se u meritumu izjasniti o prigovorima odbrane, a tužilaštvo je nastavilo sa izvođenjem dokaza koje je posredstvom Evropola i međunarodne pravne pomoći iz Francuske pribavio MUP Republike Srpske. Bićete u prilici da iznesete kad se izvedu dokazi i bićete u prilici i pismeno da iznesete. Nastavite tužilaštvo. Mi nemamo tu prepisku u izvorniku. Mi smo dobili CD koji nam je predstavljen od strane tužilaštva da je dobijen od Europola. Odbrana ističe i prigovor autentičnosti jer mi jednostavno ne znamo kako i na koji način je tužilaštvo došlo do identifikacije korisnika. Sudsko vijeće će se izjasniti o pritvorskim mjerama za dio optuženih. Tužilaštvo traži da se mjere pritvora produže i podsjeća na hapšenje lica u Prijedoru zbog pokušaja uticaja na svjedoke. Odbrana je podnijela zahtjev da se pritvorske mjere zamijene mjerama zabrane.